Na sastanku sa novoimenovanim ambasadorom Japana u Srbiji Brnabić je istakla da je sveukupna saradnja Srbije i Japana na uzlaznoj putanji, kao i da postoji prostor da se bilateralni odnosi i saradnja dodatno ojačaju. Premijerka izrazila nadu da će ambasador Japana nastaviti intenzivne aktivnosti svog prethodnika, posebno kada je reč o privlačenju novih japanskih investicija u Srbiju kao atraktivnu destinaciju za sigurno poslovanje. U tom kontekstu predsjednica vlade iznela da japanske kompanije koje dolaze da posluju u Srbiji koriste najsavremeniju tehnologiju i brinu o zaštiti životne sredine. Ambasador Akiru Imamuru je poručio da je značajan broj japanskih kompanija zainteresovan da posluju u Srbiji i dodao da je važna stavka na tom putu orijentisanost naše zemlje na oblasti biotehnologije i veštačke inteligencije.